Kad je februar u pitanju, on sve više liči na Baba Martu. Vrućina, pa hladno, pa mraz. A voćari češu se i sa leve i sa desne strane. Na mukama su. Nisu to tantalove muke, ali su sve više uz vremensku prognozu i strepe da ne bude mraza, jer zima još nije gotova. Ali o svemu pomalo kad je voćarstvo u pitanju sa profesorom doktorom Zoranom Keserovićem. Pa vidite, mi od 2012. godine imamo ovakve pojave, jako toplo vreme u januaru ili februaru mesecu. Videli ste da smo u posljednje vreme imali temperature čak 18 do 20 stepeni, čak i jedan topao period u januaru, i sve to ubrzalo obrazovanje, pogotovo generativnih pupoljaka. Kod kajsi je došlo čak i do pucanja, znači ljuspastih listića, pojave hroničnih listića, i imali smo sad ove temperature koje su bile zavisno od regiona od minus 10 do minus 12. Mi smo za sad uradili analizu samo ovih osetljivih voćnih vrsta, pogotovo kajsije, i to smo uradili na dve različite nadmorske visine, na 290 i 190 metara nadmorske visine. Interesantno da veliku otpornost je pokazala ova selekcija SK1, Roksana, ali također i NE6. Međutim, neke druge sorte, kakva je Novosadska rodna, pa čak i Roksana, došlo je do izmrzavanja negde otprilike od 40 do 60%. S obzirom na potencijal koji postoji kod kajsije, i ja sam savjeto pre svega na početku godine da se kod koštića i hoćnih vrsta odloži rezidba dok ne prođe opasnost od niskih temperatura, i mnogi su je odložili. Oni koji nisu odložili, koji su uradili rezidbu, sigurno da će imati problema kod kajsije, pogotovo u ravničarskom delu. Sve zavisi kakve će biti temperature u narednom periodu. Negde se očekuje početkom aprila, u prvoj dekadi aprila, jedna niža temperatura, minus 2, minus 3 stepena. Znamo da su te temperature jako nepovoljne, pogotovo kad se jave u fazi precvetavanja nekih voćnih vrsta, ali ja mislim da će kajsija i breskva, pre svega s obzirom na ovo toplo vreme, ranije cvetati, da će zametnuti plodove i da će odmaći u fenofazi razvoja ploda, gde ne mogu da nastanu takve štete od takvih niskih temperatura. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu, a s obzirom na situaciju na terenu, ima jako je veliki potencijal kod svih voćnih vrsta, pogotovo sam video kod kajsije, s obzirom da je ona slabo rodila u 2020. godini zbog pojave niskih temperatura, i jako veliki potencijal kod višnje, jabuke i pogotovo kod trešnje. Jedna poruka da povedu računa sami proizvođači u narednom periodu, pogotovo kad dođe cvetanje i oprašivanje, da unesu košnice pčela. Čak mi preporučujemo da se unose i bumbar, jer nikada ne znate, košnice bumbar, nikada ne znate kakva će biti situacija u vreme cvetanja. Nekada se desi da se te temperature spuste negde ispod 12 stepeni, a pčele na tim temperaturama ne lete. I to pogotovo treba uraditi kod koštičevih voćnih vrsta. Mislim, jedna poruka samim proizvođačima da u narednom periodu dosta je podignuto zasada jabuke. Verujte mi, od 2002. kada smo imali negde 95-100 hiljada tona, sad imamo skoro 500 hiljada tona. S obzirom na ovaj sporazum koji je potpisan u Briselu, auto trgovinskim merama, gde se zapravo kod koštića i voćnih vrsta izvoznici voća oslobađaju od carine, tako da sigurno Evropa će tražiti koštića i voćne vrste, pogotovo kajsiju, trešnju, višnju, i da polako podižu te zasade, jer došlo je do klimatskih promjena i u nekim zemljama Evrope ove voćne vrste se ne mogu gajiti zbog niskih temperatura. Nije čovjek pametan šta da kaže. Klima se promenila i moraju se raditi i druge stvari vezane za voćarsku proizvodnju. Moraju se tražiti rešenja kroz orašavanje, kroz druge načine zaštite. Plantaže voća imamo, hvala Bogu. Sve uradimo kako treba. Dati su i savjeti od profesora doktora Zorana Keserovića, ali sve zavisi od onog gore. Kako će biti, pratit ćemo. Blagovremeno se oglašavati i tražiti najbolja rješenja kako bi voćari doveli svoju proizvodnju do kraja i da budu zadovoljni sa prinosima.